Predstavnici Ministarstva privrede prisustvovali su započinjanju radova na izgradnji puta sa šetalištem uz Vidrenjak prema turističkoj destinaciji Promuklice. To ministarstvo i lokalna samouprava Tutina finansiraju projekat sa 67 miliona dinara. Predsjednik opštine Tutin Salih Hot danas je razgovarao sa predstavnicima Ministarstva privrede o izgradnji puta u dužini od 2 km sa šetalištem u kanjonu Vidrenjaka prema turističkoj destinaciji Promuklice. Ovaj posao finansira Ministarstvo privrede sa 56 miliona dinara, a PDV će platiti opština. Znači, to je projekat koji je nama veoma bitan radi otvaranja te naše turističke destinacije Promuklice, a i deo je puta koji povezuje sa Gornjom Pešteri. Sa mnogo strana nama bitan projekat, a sve u interesu poboljšanja života naših građana. Da se zahvalim prije svega Ministarstvu privrede i nadam se da ćemo taj projekat realizovati u toku ove godine. Upravo taj deo projekta koji će verovatno nastavi da se realizuje u cijelini i sljedeće godine. Izvođač radova za ovaj posao je preduzeće 23. novembar, a rok za završetak radova je 90 dana.